Odluka Saveta ministara razbijasnila je opoziciju u Republici Srpskoj. Schmidt je sada najbolji visoki predstavnik otkako postoji Bosna i Hercegovina. Sve je idealno, sve je krasno. SNSD i Dodik su od svega prije 15 minuta odustali i pokazali narodu oko čega se čitava ova velika frka digla. Čitava frka je bila oko kupovine ove zgrade za 100 miliona maraka. SDA optužuje trojku da odlukom o kupovini zgrade za upravu za indirektno oporezivanje u Banja Luci novcem građana finansira secesionizam Milorada Dodika. Trojka odbacuje ove optužbe i navodi da će cijeli posao nabavke biti transparentan te da će u gruntu pisati država Bosna i Hercegovina. Navodnim dogovorom o usvajanju evropskih zakona trojka je zaštitila Dodika od sankcija država članica Evropske unije, a današnjom odlukom su pristali da novcem građana Bosne i Hercegovine finansiraju paralelni sistem i lobiste kojim Dodik upravlja u svrhu secesionističkih aktivnosti koje provodi. Zvati instituciju Bosne i Hercegovine upravo za indirektno oporezivanje Dodikovom mogu samo oni koji svojom privatnom smatraju institucije Bosne i Hercegovine u koje su imenovali kadrove. Niti je UIO Dodikova, niti je BH Telekom vaš, niti je vaša OSA, nije vaše pravosuđe, mi smo došli da vam to saopštimo i da vas vratimo u realnost. Sve je to države Bosne i Hercegovine. Upravi za indirektno oporezivanje kažu da se odluka Saveta ministara odnosi na sredstva koja su im nekoliko godina na računu i dio koji je planiran novogodišnjim budžetom u institucija BiH. Poručuju do 900 zaposlenih u regionalnom centru i sjedištu radi na 4 lokacije u neuslovnim prostorijama za koje se mjesečno izdvaja 43.000 maraka. Uskoro će dodaju biti raspisan javni konkurs kako bi se trajno riješio ovaj problem. Tko oglas još uvijek nije ni počeo da se sprema, dakle ja u ovom trenutku mogu samo nagađati, ali mi ćemo nastojati riješiti smještaj zaposlenih u najvećoj mogućoj mjeri. Dakle, kako će to biti, vidit ćemo onog trenutka kada oglas bude spreman. Niko ne spori da uprava za indirektno oporezivanje treba riješiti problem svog smještaja, ali ono što za mnoge jeste sporno, jeste da li je kriza koja mjesecima potresa državu u stvari bila dimna zavjesa za kupovinu zgrade koja je u vlasništvu firme Grand Trade Mileta Radišića, koji je kum Milorada Dodika. Ta zgrada je izgleda, prema našim analizama, je unaprijed otkupljena, budući da je u trenutku izgradnje da su da Telekom Srpske kasnije lutaju da su obavezali, dakle, odnosno da su već kupile određene kvadrate, određen poslovni prostor, dakle, u njoj su već smješteni neki od državnih preduzeća, evo sad se smjesti očigledno i druge, tako da vidjet ćemo, ako, naravno, ako uspiju i ako se to sve krije iza ove namjere, odnosno odobravanja viška sredstava. Lični interes ljudi koji obnašaju političke funkcije uvijek prije i nacionalnog u kojih se kunu, a pogotovo državnog, tako da mislim da ne treba nas ništa čudi, treba nas čuditi naše ponašanje, a ne ponašanje onih koji smo izabrali. Ekonomisti smatraju da je cijena od 105 miliona za zgradu koliko je tražio Grand Trade kao jedini ponuđač na prošlom javnom konkursu, koji je poništen, imajući u vidu inflaciju, sada još dobra. Ipak kažu, možda bi u ovom trenutku bilo bolje usmjeriti 100 miliona prema poljoprivrednicima. Jer ako ne dobiju taj novac, oni će napustiti tu proizvodnju, a onda ćemo biti zemlja koja ima zemlju za proizvodnju poljoprivrednih proizvoda, ali neće biti ko da tu radi, jer neće imati ni kapitala da ponovo pokrene proizvodnju koja je stradala u ovim vremenskim nepogodama. Uprava za indirektno oporezivanje od 2007. godine 4 puta raspisivala tender za kupovinu nove zgrade u Banja Luci. Na prva tri se nije javio niko, a na posljednjem je pristigla samo jedna ponuda i to od kompanije Grand Trade, koja je za ovaj objekat tražila 105 miliona maraka. Izgradnju ovog objekta su pratile brojne nepravilnosti, a po nekima ona je i građena upravo za potrebe uprave za indirektno oporezivanje. Najviše se problematizovala cijena, ali i politička pozadina.